Mi smo prošle nedelje imali veoma teške događaje u našoj zemlji, ali život mora da se nastavi, a posebno moraju da se nastavljaju i napređuju oni procesi i one društvene oblasti koje, poput sporta, stvaraju zdraviju i humaniju sredinu. I zato sam zaista srećan što ćemo ove godine izdvojiti rekordna finansijska sredstva za tri konkursa koje je sekretarijat proveo u proteklom periodu, pre svega za konkurs za finansiranje posebnog programa kojim se doprinosi razvoju sporta u Vojvodini za 257 programa, praktično 257 udruženja, klubova koji će dobiti finansijska sredstva u iznosu od 65 miliona i 610 hiljada dinara. Zatim za konkurs za finansiranje posebnog programa organizacije učešća na međunarodnim manifestacijama od značaja za Vojvodinu, 48 organizacija i manifestacija, ukupno 30 miliona dinara, i konkurs za finansiranje posebnog programa afirmacije školskog i univerzitetskog sporta u Vojvodini, 39 projekata, 39 mahom škola i drugih organizacija, 8 miliona dinara. Vojvodina je poznata po tome što je minulih godina i decenija uspela da stvori neke od najpoznatijih sportskih klubova, udruženja, sportista koji su proslavili čitavu našu zemlju i ponosimo se time i verujem da ćemo ovim ulaganjem stvoriti uslove za neke buduće šampione koji će naslediti one koji su danas poznati ne samo na domaćoj, već i na međunarodnoj sportskoj sceni. Ne treba zaboraviti da je možda i najbolji, sasvim sigurno najbolji NBA igrač Nikola Jokić iz Vojvodine, iz Sombora, iz Srbije, da je najpoznatija i svetska rekorderka, odnosno svetska šampionka, bolje rečeno, u atletici Ivana Španović iz Zrenjanina, iz Vojvodine, iz Srbije, i mnogi drugi u fudbalu, u rukometu. Imamo sjajnu ekipu koja nas ove godine predstavlja na rukometnoj sceni, u odbojci, gde sam ja 4 godine bio predsednik odbojkaškog kluba Vojvodina, i mnogi drugi. I zato je neophodno da u ovim segmentima o kojima danas govorimo i u odnosu na ove konkurse zbog kojih smo se danas okupili, a radi se pre svega o finansiranju onih prvih koraka, mada imamo i vrhunske sportiste o kojima danas govorimo, stvaramo sve bolje i bolje uslove da bi u budućnosti imali što više šampiona i da bi upravo sport pre svega mlade ljude privlačio i služio kao jedna vrsta brane za sve druge, odnosno za sve negativne utice koje imamo i koji se posebno minulih godina pojavljuju na društvenoj sceni. Zato sam zadovoljan što smo izdvojili ogromna finansijska sredstva, veća nego što smo to činili minulih godina, pre svega zbog toga što smo ojačali budžet autonomne pokrajine Vojvodine, da možemo da izdvojimo ta sredstva i da možemo da izdvojimo upravo za vas, za trenere, za decu, za klubove, za sportiste, i u tome leži zapravo zadovoljstvo i veličina današnjeg skupa.